Petrović. Miladinović, vrlo dobra anticipacija, kade loptu Miladinović Kembelu. Miladinović ima Kovača desno, Miladinović čeka, paza Kovača, Kovač, centašu, tošta lopta, šanse, pravo u Carevića gađa Ivanović. 10. minut, evo prve ozbiljnije prilike na utakmici, vrlo lepo je. Rukama golmana Samurovića, Stevanović, izvečan pas po zemlji, ali pravo u noge Miladinoviću, Ivanović. Ivanović probija Lazarevića, Ivanović, evo centar šuta, šta je sada uradio ovde, Korać pustio loptu koju Ničević smešta u mrežu. Na isteku 11. minuta vodi Čukarički, Bojica Ničević. Treći pogodak ove sezone, ali never said Korać, ako je zaista namerno pustio ovu loptu, ostaje pitanje zašto je to uradio. I zatvorio Njegoša Petrovića, Lazarević. Ponovo Petrović, Savićević, lepo petom, ali neprecizno, Miladinović, Savićević se bori, Ivanović, Ivanović, evo pasa za Vukanovića, Vukanović, spoljnim delom stopala, ali nije uspeo Zukić. Vrlo lep centaršut Vukanovića u 15. minutu, pokušao je loš pas Mateusa, lopta iz... među Vukanovića i Savićevića. Sisoko ponovo deluje ranjivo, obavljen u ovom kontranapadu Miladinović, vrlo inteligentno Miladinovića, Ivanovića, Ivanović u zoni šuta, Ivanović, hteo je da gađa Ivanović iskosa sa leve strane. Mateus, Lazarević, reši Lazarević, lopta pravo noge Cvetkoviću, Cvetković, Ivanović će probati, ide na Koraća, Ivanović, Ivanović, odličan lažnjak, Ivanović, šansa je, 2-0, Đorđe Ivanović, 43. minut, Čukarički ima veliku prednost na Karađorđu pred polovreme. Gol i asistencije za sada igrača utakmice, Đorđe Ivanović, 6. pogodak ove sezone, ali ponovo je gol između ostalog posledica velike greške domaćih igrača. Lazarević je loptu poklonio Cvetkoviću, on Soko, nisu se razumeli Kovač i Ničević, evo Mateusa, jedan od poslednjih naleta Vojvodine u prvom polovremenu. Zukić, Petrović, Petrović hoće iz ove pozicije, Petrović, bomba Njegoša Petrovića i prvi šut u okvir gola koji su putili domaći. Upravo je to učinio glavni sudija utakmice, Vojvodina Čukarički, 0-2 posle prvih 45 minuta. Vrlo dobro taktički odigrana utakmica od strane gostujućeg tima. Udjela u glavu, ali izgleda da je sve okej. Brzo se pridigao strelac prvog gola na utakmici. Četvrti korner na meču, sva četiri za Vojvodinu. Kakva šansa za Crnomarkovića ispod prečke. Ovu loptu vadi Samurović. 50. minut, ovo je bila najbolja prilika za domaće na meč. Radis Ivanović, koliko je snažan, kako je samo odgurnuo rivala. Ivanović ide do peterca, Ivanović, velika šansa, ali Zukić je zaustavio loptu. Intervencija Radulovića, velika šansa za Čukarički. Tošić, nije gotov ovaj napad, Miladinović, Miladinović! Kakva golčina Miladinovića, 0-3! Fenomenalan gol popularnog Džina, Miladinović u 59. minutu, najverovatnije za pobedu i sva tri boda Čukaričkog. Kakva gol... Korać. Zukić, evo šanse, Zukić, gol je! 1-3, 79. minut, nije gotovo. Zukić postiže 7. pogodak u Mozart B Super Ligi ove sezone. I on zaista igra u izuzetnoj formi u poslednje vreme. Ali... Sećamo se one utakmice na koje je postigao 2 pogodka direktno iz kornera. Evo šanse, Ivanović je skočio visoko, ali...
meču drugog kola play-offa. To bude inače i jedini pogodak ove sezone. Sezone u kojoj je nije uspio da se nametne. Evo šanse Ivanović, izbija loptu Savurović. Petrović. Jovanović. Dalje Lazar Jovanović. Povukao je ovo loptu do Zukića. Jovanović, potom lepo ka Bjekoviću. Bjeković, povratna. Evo šanse, ali slab udarac Koreća. Docić. Beže lopta Dociću. Korać. Radulović, ide centar šut. Vukanović, evo šanse Vukanović! 3-2! 95. minut, Vukanović pogađa. Ovo je sedmi gol koji Vojvodina postiže posle 90. minuta ove sezone, ali da li je prekasno? Samo je Partizan dao više golova u nadoknadi drugog poluvremena od Vojvodine u ovoj kampanji. Gledaju samo da se oslobodi lopte. Radi se Rogan, tu je i Gjurbelidze. Nema vremena, nema vremena. Kraj utakmice odsvirao je Momčilo Marković. Gotov je meč na Karađorđu. Vojvodina je uspela na kraju da ublaži poraz, iako je Čukarički imao velikih 3-0. Na kraju ipak...